Na 110. sednici gradskog veća kojom je predsedavao gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, između ostalog razmatrani su i usvojeni izveštaje o izvršenju budžeta grada Vranja za period od 1.1.2022. do 30.6.2022. godine i od 1.1.2022. do 30.9.2022. godine. Izveštaj je prezentovao načelnik odeljenja za budžet i finansije Nenad Tasić, ističući da je ukupan obim budžeta sa izmenom i dopunom odluke o budžetu za 2022. godinu iznosio 3 milijarde 683 miliona 99.000 dinara. Do kraja devetomesečnog perioda došlo je do uvećanja budžeta za 69 miliona 534.600 dinara, tako da ukupan budžet sa svim izmenama za devetomesečni period iznosi 3 milijarde 752 miliona 633.600 dinara. Uvećanje budžeta odnosi se na projekte koji se finansiraju iz namenskih transfernih sredstava iz Republike. Neki od najvažnijih projekata su rekonstrukcije i poboljšanje energetske efikasnosti, vrtića Pčelica, uvođenje javne rasvete i izgradnja saobraćajnica kod stanova za pripadnike službi bezbednosti, rekonstrukcija zdravstvenog centra. Ukupni prihodi i primanja sa prenosom iz prethodne godine, uključujući primanje i prihode budžetskih korisnika, iznose 2 milijarde 723 miliona 491 237 dinara, što je u odnosu na plan 72,6%. Ukupno izvršeni rashodi i izdaci u izveštajnom periodu. Ukupno izvršeni rashodi i izdaci u izveštajnom periodu iznose 2 milijarde 679 miliona 913 850 dinara, što je u odnosu na plan 71,4%, rekao je Tasić. Također, članovi gradskog veća usvojili su i nacrt odluke o bespovratnom sufinansiranju aktivnosti na investicionom održavanju i unapređenju svojstva zgrade, postupku dodale sredstava, procentu učešća i uslovima pod kojim grad Vranje učestvuje u finansiranju aktivnosti i održavanju. Prihvaćene su informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društva kapitala i drugih oblika organizovanja na koja se primenjuje zakon o javnim preduzećima, čiji je osnivač grad Vranje, za periode od 1.1.2022. do 31.3.2022. i od 1.1.2022. do 30.6.2022. godine. Zeleno svetlo većnici su dali na nacrt rešenja o otuđenju uz nakradu u novcu neizgrađeno građevinsko zemljište u javnoj svojini grada Vranja sa pojedinih katastarskih parcela. Nacrt odluke o pokretanju postupka otuđenja pokretnih stvari iz javne svojine grada Vranja van postupka javnog nadmetanja, odnosno prikupljanjem pisanih ponuda, kao i na predlog odluke o obrazovanju jedinice civilne zaštite opšte namene na teritoriji grada Vranja. Na današnjoj sednici gradskog veća usvojeni su predlog odluke o utvrđivanju nominalnog iznosa i broja korisnika nagrada za uspešne studente na teritoriji grada Vranja i tekst javnog poziva za dodelu nagrada uspešnim studentima. Prema rečima gradske većnice Danijela Milosavljević, predviđene su nagrade u visini od 20.000 dinara za studente sa prosečnom ocenom u dosadašnjem studiranju 9.25, dok su nagrade od 30.000 dinara planirane za one sa ocenom 9.5. Javni poziv će biti raspisan 1. novembra i trajaće 15 dana. Razmatran je i usvojen i predlog projekta javno-privatnog partnerstva, ugovorne isporuke toplotne energije uz izgradnju kotlarnica iz obnovljivog izvora, energije drvne biomase i prirodnog gasa. Takođe, usvojen je i predlog koncesionog akta javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije za finansiranje, projektovanje, izgradnje, priključenje, upravljanje i održavanje dve solarne elektrane na zemljištu privrednog društva Slobodna zona Vranje. Predloženom koncesijom postiže se smanjenje lokalnog zagađenja, kao i emisije gasova sa efektom staklene bašte. Takođe, povećava se proizvodnja iz obnovljivih izvora energije i ispunjavaju ciljevi za učešće obnovljivih izvora energije u bruto finalnoj potrošnji energije, istakla je gradska većnica Danijela Milosavljević. Odlukom Skupštine grada Vranja nedavno su utvrđeni novi nazivi pojedinih i to centralnih ulica u gradu, a na inicijativu nekih udruženja i Komisije za spomenike nazive trgova, ulica i zaseoka. Tako je, na primjer, deo Sutjeskine ulice koji gravitira ka nekadašnjem amerikanskom domu preimenovan u ulicu Johna Frottingama. Ulica Moše Pijade sada je Milunke Savić. Bulevar Ravnoja sada je Bulevar Patrijarha Pavla. Po rečima predsjednika Skupštine grada dr. Dejana Tričkovića, sledeći korak je postavljanje tabli kojima će biti obeležene ulice. Građanima smo omogućili da tek prilikom zamene ličnih dokumenata tada i menjaju podatke u njima, tako da sada ne moraju da vrše izmenu adresa kako ne bi pravili nepotrebne troškove, naglašava predsjednik Skupštine Dejan Tričković.
Prema poslednjim podacima gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirano je 245 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 12 lica pozitivno na koronavirus, 9 iz Vranja i 3 iz Bujanovca. U ostalim opštinama okruga nije bilo novih slučajeva zaražavanja COVID-19. U petak 21. oktobra sa početkom u 19 sati u pozorištu Bora Stanković u Vranju biće otvorena izložba fotografija pod nazivom 25 godina profesionalnog pozorišta, koja je deo pratećeg programa festivala 42. Borini pozorišni dani. Nakon toga, u velikoj sali pozorišta počeće svečano obeležavanje 21. oktobra dana pozorišta, kada će zaslužnim ustanovama i pojedincima biti dodeljene zahvalnice za doprinos u obnovi pozorišta. Iste večeri biće uručeni godišnje nagrade zaposlenim u glumačkom i tehničkom sektoru za doprinos u radu ustanove u sezoni 2021-2022. Nakon ceremonije uručivanja nagrada, publika će biti u prilici da pogleda predstavu Autoputem u izvođenju glumaca Vranjskog teatra, čime će i početi 42. Borini pozorišni dani. Od subote 22. oktobra počeće takmičarski program festivala, u kome će se naći 6 ostvarenja renomiranih srpskih pozorišta. Poslednjeg dana festivala, mimo takmičarske selekcije, glumci Kraljevačkog pozorišta nagrađenima u čast odigraće predstavu Crna ovca. Sve predstave počinju u 20 sati, a karte se mogu kupiti na biletarnici pozorišta. Vreme sutra. Ujutru hladno, mestimično uz maglu i slab prizemni mraz. Prepodne pretežno sunčano, posle podne malo da umereno oblačno. Veter ujutru slab jugoistočni, a u toku dana u pojačanju, naročito na planinama. Najniža temperatura od -2 do 6, a najviša od 18 do 22 stepena.